Fudbalski savez Republike Srpske u saradnji sa svjetskom organizacijom Roma u Gradišci je organizovao prvi fudbalski kamp nacionalnih manjina Republike Srpske i BiH pod nazivom Loptom protiv nasilja, rasizma i diskriminacije. U jednodnevnom kampu učestvovalo oko 30 dječaka i djevojčica uzrasta od 8 do 16 godina. Sa terena sportskog centra u Žeravici poslali su jasnu poruku. Ja kažem, djeco, lopta je alat gdje možeš naučiti socijalizaciju, edukaciju, integraciju i imati puno prijatelja. Fudbalski savez Republike Srpske slične kampove organizovat će i u drugim gradovima Srpske i BiH. Bit svega ovoga da djeci kroz fudbal i fudbalski sport pokušamo prikazati ravnopravnost, jednakost, reći ne rasizmu, reći ne diskriminaciji i svemu ostalome. Pokrovitelj kampa je općina Gradiška. U gradu na Savi želja je da kamp preraste u tradicionalnu, što masovniju sportsku manifestaciju. Ovdje smo nastojali da uključimo i djevojčice, jer oni sad ravnopravno igraju fudbal. Ponosni smo što imamo fudbalski klub u prvoj ligi Republike Srpske. Organizaciju prvog fudbalskog kampa nacionalnih manjina podržali su fudbalski klub Jedinstvo iz Žeravice te fudbalski veterani Kotor Varoša.